Se c'ho già ficcia. Zico, zico, zico. Glavni sudija na šandalu je Kaza Vutković. Moje igrani sudija je Admir Malik Đerzić, koji će 23. godina ako Boga u Bosni i Hercegovini otvoriti prvi koride, ne samo na Tuzlanskom kantonu, nego i u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da ide u Omazićima najam, velikom imanju ranču za Đerzića 26. aprilskog dana. Znači 26.3. kad čeka Admire, tako je. Evo princa, evo šampiona. Prince Vlasnić, Admire ti Drizanović. Ovo bi trebalo biti dobro. Mjesto Miljevići kod Banovića. U sedmoj bolu iće Seko Sami Rakić i Balimba Mumin Pejzić. Čekamo ovde ko će prvi udariti. Seko, vlasništvo od Aldina Džapića ili prvi će udariti Princ od Mihreta Idrizovića. Oba dobra. Ajde! Opasno se izvrši. Sa nama danas je i snimatelj grupa Phantom Mrgun Rambo na čelu sa Mohamedom Hankom Lopandić, koji je potvrdio u Valovi selu da je da su njegovi vikani vodači ne samo na Tuzlanskom kantonu najjači, i Rambo i Mrgo su najjači u svojim kategorijama u ovom trenutku u čitavoj Bosni i Hercegovini. Još jednom čestitamo Hanki Lapandiću i grupi Phantom Mrgo Rambo, koji snimaju da nas uživo ovaj spektakl. Ima li Džahazova Žilića iz Bilalevca kod Kiseljaka, on je danas ovdje sa nama. Pozdrav za našu dijasporu, gdje smo pravili reportažu sa Izvornom televizijom. Ima ovdje dama iz i gospode iz dijaspore, iz Austrije. Oni su dali nekoliko lijepih rečenica za našu Izvornu televiziju i tako dalje. Ugodno, to znači lijepo je vidjeti kada ova živi tradicija i kada i to je dobro kada sve poštujemo, draga moja publika. Ajde,
Hajmo, Zeko! Još sve nije završeno. Hajmo, Zeko! Možda princ može odgovoriti. Ima protivnika Zeko do Aldina Gapića. Vid ga, djede. Vid pa do bana. Opet će on njega sroga, djede. Slušamo i gledamo glavnom sudiju Admira Malika Đerzića, što on kaže, ne može li istovremeno. Ko će iz aviona? Udari ga makar još. Udari ga! Vodi se gledalište. Napjeta. Ova borba, šesta po redu. I evo borba. Prince, Vlasnić, Zeko, Aldin Džapić. Mi priještili su sve rišanske sprave. Ne žele feru za publiku za misljenja, vede. Ide Bile. Dobra borba. Sastavio je braća koja smješne kuću vade. A to su Zerko i Mirsa Hedić. Gledaj borbu, šta mali pa... Bogovi sa šampioni! Princ od Mireta, od Grizovića i Zeko, Aldin Džapić! Dobro, snimate mi, snimajte! Sklon se, Malik! Malik, lijevo, Malik! Ej, evo ono, gor, slijevo, zagalo! Lezi, leži go! Malik! Kraj tebe! Gledaj! Evo lako, gospodo! Čekali su da vinirali danas! Otiče do nacija, ježit ću se ne vidimo. Jučer je majka i sada, kjetnje, zavisno se. Elvira, osim se. Hvala vam svi koji ste donirali. Želim vam lijep dolog do srca. Hvala vam. Donacija i svi u snježnosti. Hvala. Pratimo borbu. Hvala svim donatorima koji su danas sve to pomogli. Hvala za Ajoštinu, za Dijasporu, za Večer. Gledajte izvornu televiziju. Hvala Hiketu Smajiću. Hvala Mameru Žigi, Mirisar Hasanović iz grada Sarajeva i naravno portalu 411 grada Beograda koji nas uživo danas prate i svakako Phantom Mrgobe Rambo iz Banovi Sela. I oni snimaju uživo danas. Ajmo Zeko!
To vas je borba razvući. Dobra borba. Oba dobra. Princ na jednoj strani. Šampion nad šampionom. I njegov protivnik Zeko od Aldina Đatića. I Zete se šta se biju. Zete se šta se biju. Vlasništvo Aldina Đapa, odnosno Mirata Grizovića, izlazi kao pobjednik. Puno vas je u areni! To znači, može li Zeko sada odgovoriti? Pokušao je Princa starog lisa poveriti i zaraditi, ali nije mogao, vjerujte. Da je Princ san, lijepa slika dobrog nika. Može nas dolaz još jedan publiko za ovo za Petanu Vareni. Tako je. Tu je Zorsko i bio se opravza. Gotovo če. Što nije prekrebio klika? Pa to gine je Zorsko. Sada je sve gotovo, mogu pogasti pobjednika, pobjednik.